I jubilarni 15. Balkan Teatar Fest u Dimitrovgradu će okupiti pozorišta iz nekoliko država. Festival otvara teatar iz Bugarskog Senovgrada predstavom Čarlijeva tetka. Onda nam dolaze gosti iz Bitolja, zatim su tu naše drage komši iz Pirota, Niško pozorište. Sa posebnim pažnjom očekujemo predstavu koja je pod patronatom Doma Centra za kulturu Svilajnac, a igra Branislav Trifunović, sad tako predstava koja je izazvala dosta komentara i uzbudila pozorišnu i opšte političku javnost, Pad, to je jedna inače veoma dobra predstava, jer ja volim da govorim samo o predstavama i o umetnosti, a ne interesuje nas politika i sve oko toga što se dešava. Tu su tradicionalno dobro pozorište iz Vrace, ali sa interesantno i opet smo dobili tu balkansku dimenziju da oni igraju Ivkovu slavu. Malo mislim da je to čak i praizvedba Ivkove slave u Bugarskoj, da oni do sad nisu imali na repertoaru Ivkovu slavu. Radio je naš Slobodan Aleksić i bit će interesantno videti kako Kalčana od jednog niškog govora prelazim na književni bugarski jezik. Vidjet ćemo, me očekujem i tu predstavu sa nestrpljenjem. I na kraju imamo jednog veoma poznatog bugarskog stand-up komičara koji je postigao svetsku slavu zahvaljujući mecenama koji su mu omogućili da studira trbuhozborstvo u Americi i postao jako popularan i u Bugarskoj i celoj Europi. Sve predstave igraju se od 19:30 u sali Centra za kulturu. Cena kompleta ulaznica je 800, a pojedinačne ulaznice 200 dinara. Festival nema takmičarski karakter. On je zamišljen kao međunarodni pozorišni festival, dostignuća pozorišta na balkanskim prostorima. I on nema takmičarski karakter, nego nam je želja bila da se u Dimitrovgradu kao jednoj multinacionalnoj sredini i na samoj granici susretnu pozorišta sa celog Balkana, upoznaju, razmene iskustva, uspostave kontakte, a da se međusobno ne takmiče, jer je u pozorištu nije to sport ili nešto merljivo pa da se tu nešto takmičimo, nego da se družimo i što bolje upoznamo. Ovogodišnji Balkan Teatar Fest završava se 19. novembra.